Izvini, malo si mi stao na nogu. Izvini. Bro! Bro, momci, svaka čast. Hajmo malo, hajmo malo! Ide vidimo njega. Aplauz za Rasu, eto ga iza. Hajde, gremo. Nosi me. Vidimo se. Emir, Allah emanet. Adio ima se vidi na treningu. Alma, da znaš kako je zakonstruktovo turnir. Allah emanet. Svidla u šoli. Moram se motivati igrati. Ajde, idi da igrate še minuta. Trijena za Adina. Za nas, a? Koliko ovdje lijepo što ja samo tamo sve meče. Koliko je? 3-2. Za koga pa? Za Adina. Ajme, nakon se. Štir 2. 5-3, za koga? Za te, Adin. 5-3. Ali imate veliko igrača, normalno? Bio takmičar, znači, šta je to? Olimpijskim igrama je spektakularno. Ovo je tako čovjek od Kineza. Bravo, momci, bravo, svaka čast. Oni igraš za 2 minuti. Kaže, koliko ima Kineza? Ko ima i kaže, puno. Milion, 10 hiljada. Ima, kaže, 7 milijardi. Jesu ovaj narod, znači da. Vidio sam te na kameri. Vidio si me na kameri. Jesam, pita mi. 65, ušeni. Au! Malo je pojo, izgleda. Bravo, bravo! 8-5. 8-5. Nećeš me vidjeti na kameri. A te ne vidim. Svi ovo lopte. Koliko je? 8-6. 8-7. 8-7. Dobar, dobar. 9-7. 8-8. Ajde, vi ovdje igrate še 3 7-7. Ja i Damir. Tamo, jel? Bravo, bravo, momci. 10-8. 10-8. Bravo, momci, bravo. Bravo, Hadi, bravo. Bravo, Hadi. Kako se voli taj bravo. Bravo, ti si mladi i perspektiva. Isti akte rezultat.